Mi smo u jednom novom talasu, poručuju iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske, a prema njihovim podacima na dan 2. avgust do 9 časova, kod 194 osobe u Republici Srpskoj utvrđeno je prisustvo virusa korona. Imamo veliki procenat pozitivnosti među testiranima, to znači da je mnogo više pozitivnih nego ono što dobijemo kroz testiranja. Vjerovatno je mnogo ljudi koji imaju blage slike pa se možda ni ne jave u zdravstvene ustanove ili se ne testiraju. Dakle, čim imamo tako veliki procenat, znamo da je puno više. Ono što je bitan parametar, znači pratimo koliko ljudi sa teškim kliničkim slikama, koliko ljudi koji zahtijevaju hospitalizaciju i liječenje, vidite da i to raste. Nažalost, rastu i smrtni ishodi i to se dešava u cijeloj Evropi. Ono što možemo vidjeti u Evropi je da blago stagnira broj novooboljelih, kao i hospitalizacija, ali smrtni ishodi uvijek kasne iza te krivulje i oni sada rastu i u evropskim zemljama. Ačimovićeva je navela da je institut izdao preporuke za četvrtu dozu vakcine protiv virusa korona, za koju su građani pokazali veliko interesovanje. Dakle, prvenstveno ljudima koji su imunokompromitovani i kod kojih je prošlo barem 3 do 6 mjeseci od one treće, odnosno prve booster doze. Prema njenim rečima, institut trenutno na stanju ima vakcine Sinopharm, Moderna i Pfizer, a ona dodaje da će u narednim danima u Srpskoj biti na raspolaganju vakcina za djecu stariju od 5 godina. Ono što je bitno možda da naglasim ovdje, da nam danas ili sutra stižu vakcine Pfizer za dob od 5 godina na više, što nismo do sada imali, tako da je to bitno da kažemo da ljudi znaju koliko ima zainteresovanih ljudi da vakcinišu djecu stariju od 5 godina, da je ta vakcina sad na raspolaganju u Republici Srpskoj. Od početka pandemije virusa korona život je izgubilo preko 6.000 građana Republike Srpske.